Iako je narodni poslanik Nebojša Vukanović nekoliko puta tražio raspravu u ovoj tački, navodeći nekoliko članova Poslovnika koji mu daju tu mogućnost, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske je rekao da oko imenovanja nove ministarke neće biti rasprave. Molim vas, gospodine... Ma nije riječ... Gospodine Vukanović, nije riječ o meni, riječ je Poslovnik. Izvolite. Izvolite na mjesto. Nakon jednočasovne pauze, Skupština je bez rasprave izabrala Suzanu Gašić za ministra trgovine i turizma, koja je potom položila zakletvu. Ovoj tački dnevnog reda prethodio je aktuelni čas. Nedopustivo je raspravljati o poslovanju Investiciono-razvojne banke za 2018. godinu, a da prethodno na dnevnom redu nisu bili izvještaji za 2015., 16. i 17. godinu, izjavila je tokom aktuelnog časa poslanik PDP-a Jelena Trivić. Ja vas molim da iskoristite svoj politički uticaj koji imate da se ovi izvještaji za 2015., 16. i 17. nađu na Narodnoj skupštini i da o njima raspravljamo, jer nema smisla da raspravljamo o izvještaju za 2018. ako nemamo izvještaj za prethodne 3 godine. Ako hoćete da vam kažem da je bilo na neki način i sada, da ne kažem obstrukcija, da dođe i ovaj izvještaj za 18. godinu u Narodnu skupštinu, onda sam iskoristio svoje političko pravo i svoj uticaj i rekao da hoću u zakonom propisanom roku da se nađe izvještaj. Vaše priznanje da su postojale obstrukcije i da se nađe ovaj za 2018. je zaista zabrinjavajuće. U kakvim vi uslovima radite? Ali nije se našlo za 3 prethodne u kojima bi se vidjelo sve ono o čemu ja govorim, a to je 200 miliona izgubljenog narodnog novca preko IRB-a. A sad se u ovom za 2018. ne vidi. Zakon je jasno prekršen i zato neko treba da snosi odgovornost. Poslanik PDP-a Draško Stanivuković upitao je premijera Republike Srpske da prokomentariše svoju izjavu upućenu direktorima u šumama Srpske, koja, kako kaže, u prevodu znači pokradite, dajte ostavku i sve je u redu. Da li ste vi premijer ili se tako nekad počešljate? Moje pitanje proizilazi iz jasne vaše izjave koju ste rekli. Bilo bi časno i pošteno da svi koji rukovode šumskim gazdinstvima, koji imaju gubitke, da se sami sklone, nego da mi uđemo u procedure dokazivanja gubitaka, onda ćemo možda pronaći neke druge stvari. Dakle, ova izjava apsolutno ne liči na nekog premijera, nego na nekog čovjeka koji se, eto, onako ponekad iz hobija ili kad mu se čefne bavi politikom. Biće i krivične prijave i ja to kažem ovdje u Narodnoj skupštini. Prije nego što je počeo aktuelni čas, ministru unutrašnjih poslova, gospodinu Lukaču, on je već dao nalog, idu istražne radnje u sva ta šumska gazdinstva. Poslanik SDS-a Miladin Stanić postavio je pitanje Viškoviću kada će biti razriješena situacija u opštini Teslić. Zašto imate dvostruke aršine prema gradu Tesliću i prema gradu Prijedoru? To je evidentno na osnovu rješenja. Zašto obećavate nešto što nećete uraditi? Zašto tarete svojim obećanjima lažnim institucije Republike Srpske? Ono što sam rekao ja ću ispoštovati. Na narednoj sjednici vlade imat ćemo izvještaj o opozivu načelnika u Tesliću, bit će upućen u Narodnu skupštinu, a sve ostalo je na vama. Iz dnevnog reda 6. redovne sjednice Narodne skupštine uklonjen je Vukanovićev prijedlog, nacrt zakona o zabrani prodaje državnog kapitala u Republici Srpskoj offshore kompanijama. I možete vi skinuti zakon sa offshore kompanijama, ali će opet otići u Cug i u Luksemburg i na Kipar. Nikad nećete znati gdje će osvanuti. Razbit ću vas. A samo me dodatno motivišete ovakvim drskostima što ste gospodin Čubrilović danas napravio. I ćutite. A onda tražite da vas poštujemo i da biramo riječi kada sa vama razgovaramo. A sve će doći na red. Ovo je danas pokazuje vaš kukavičluk, jer se bojite rasprave o vladi. Jer znate da su vam svima ruke do lakata u kriminalu. I mislite da ćete nas učutkati. No, pasaran.